Kvantna medicina koristi znanje kvantne fizike koja kaže da sve što postoji to je vibrira. I stalno se potvrđuje teorija o dvojnoj prirodi materije koja se sastoji iz čestice i talasa, odnosno vibracija. Sve što postoji, i živo i neživo, može da vibrira. U našem organizmu vibrira de facto sve, od ćelija, od unutarćelijskih elemenata i sastavnih delova ćelija, znači organela, do čitavih organa i tkiva. Naš organizam stvara i jednu zaštitnu energetsku vibracionu auru koja ga štiti od uticaja sa strane i raznih štetnih uticaja zračenja iz spoljašnje sredine. Kao posljedica vibracija u našem organizmu stvaraju se, funkcionišu naše ćelije, organi komuniciraju između sebe. Ta komunikacija se odigrava preko tih elektromagnetnih talasa, a medij preko koga se one prenose su voda koja se nalazi i unutar ćelija i između ćelija, i voda je osnovni sastojak našeg organizma. Dve najsavršenije stvari u univerzumu koje mi poznajemo su upravo čovječji organizam i voda, koja ima neverovatno dobra i lekovita svojstva za naš organizam. Kada se ta komunikacija između ćelija na neki način poremeti prenošenjem i ulaskom u ćeliju pogrešne neke informacije, dolazi do nastanka energetskih promena koje se prenose tokom elektromagnetnih talasa, koje kasnije mogu dovesti do nekih ozbiljnih oštećenja u našem organizmu. Tu pogrešnu informaciju ne prepoznaje samo ugrožene ćelije koje imaju tu informaciju, jer se ta informacija vrlo brzo širi u čitav naš organizam, tako da sve ćelije u našem organizmu prepoznaju tu pogrešnu informaciju i počinju na odgovarajući način da se bore protiv nje. Na taj način se aktivira naš imunološki sistem koji predstavlja snažnu zaštitnu barijeru protiv uljeza, po znacima navoda, koji je napao naš organizam. Sve se to i prenosom informacije, i komunikacije između ćelija, i borba i protiv odgovarajućeg štetnog agensa odigrava u vibracijama. Vibracije se prenose i zbog toga vrlo često kažemo u kvantnoj medicini upravo da je bolest rat vibracija. Najčešće dobre vibracije pobeđuju loše vibracije. Isto tako kao što dobre bakterije u našem organizmu koje nas čuvaju pobeđuju loše bakterije, i osnova našeg organizma je upravo osposobiti ga kao jedan savršen sistem da se bori protiv raznih štetnih agenasa koji nas okružuju na adekvatan način. Što pre prepoznamo i što pre naš organizam prepozna tu štetnu informaciju, to će njegova mogućnost da se odbrani, da bude mnogo bolja i mnogo efikasnija. Ukoliko organizam sam ne može da se izbori sa tim odgovarajućim štetnim agensom, a prepoznao ga je, onda možemo koristiti savremene tehnike kvantne medicine koje nam omogućuju da resetujemo organizam i da polako ga osposobljavamo za borbu i jačanje njegovog imunološkog sistema u celini.